Potresna ispovijest Džele Ramović došla je posle gotovo 2 godine ćutanja. Naime, dok su mediji pisali o njenoj emotivnoj aferi sa Marijom Šerifović, koja je tokom takmičenja Zvezde Granda bila mentor, Džejlina porodica prolazila je kroz izuzetno težak period. Mlada, krhka, nežna Džejla Ramović, kako su pobjednicu takmičenja Zvezde Granda mnogi doživjeli, dokazala je da je snažna i mlada žena. Naime, Džejla, koju su jako još maloletnu od pobjede u pomenutom takmičenju pratile afere i priče, koje su duboko potresale njenu porodicu, sve stoički podnela i izašla iz svega podignute glave. U potresnoj ispovesti Džejla otkriva koliko ju je to bolelo što je o njenom iskrenom prijateljstvu sa Marijom pričalo se na tako grub način, ali kako iz svega izašla snažnija i jača. Bolele su me afere koje su mi pakovali za Mariju. Ja sam mlada osoba, naravno da me sve to dotiče i boli. Izdržala sam sve, rekla je Džejla. Otkrila je i kakav je njen emotivni status, koji u posljednje vrijeme ne prestaje da interesuje pripadnike sedme sile. Razočarat ću vas, ali niko nije uspio da mi osvoji srce. Nemam velike kriterijume, ali sada nisam spremna za vezu. Ne treba mi to, bila iskrena ona.